Godina na izmaku sigurno je jedna od najtežih poslovnih godina rudnika Mrkog uglja Banović i obilježena izbijanjem požara u jami Omazić i obustavljanjem proizvodnje. Iako je jedna od najtežih godina, za rudnik je ovo bila uspješna godina po nekoliko osnova, rekao je direktor Banovićkog rudnika Elvir Salihović na svečanoj sjednici uprave i nadzornog odbora organizovanoj povodom 21. decembra Dana rudara Bosne i Hercegovine. Ono po meni što je najbitnije, to je da rudnik Banovići je opstao i ostao najbolji rudnik Federacije Bosne i Hercegovine. U prilog ovome idu činjenice da smo mi uspjeli proizvesti skoro pa 1.600.000 tona uglja. Otkrivka je na nivou 11 miliona, da smo isplatili plate za skoro 3.000 radnika, da redovno servisiramo sve obaveze prema državi, kreditorima, dobavljačima. E sad, finansijski rezultat će biti na kraju takav kakav će biti. Međutim, vidite nešto, uspješnost jedne kompanije se ne mjeri samo finansijskim rezultatom, nego i okolnostima i onim što ta kompanija u određenom trenutku radi za društvenu zajednicu. A ova kompanija radi puno toga, jer ona je temelj praktično, temelj privrede ovdje u Banovićima. Tako da, kada sve sumiramo na kraju, možemo izvući zaključak da ovo jeste izuzetno uspješna godina za nas. Godina jeste bila teška i izazovna, ali i u ovako teškoj i izazovnoj godini banovički rudari su pokazali da su pravi heroji, kazao je načelnik općine Banović i Bego Gutić, čestitajući rudarski praznik. Oni su ove godine, koliko mi je poznato, odnosno na kraju godine ostvarili rekordnu proizvodnju od rata na ovamo, kada je broj tona iskopanog uglja u pitanju i kada je u pitanju količina otkrivenog uglja. Ja iz toga želim da čestitam svim rudarima Banovića, svim rudarima Bosne i Hercegovine, da čestitam njihov najveći praznik. Naravno, ovo je moment i vrijeme da se ukaže još jednom na težak položaj rudara, na obavezu nas, odnosno onih koji upravljaju rudnicima u federaciji, to je prije svega vlada federacije, da moraju stalno kontinuirano raditi na poboljšanju prije svega materijalno-tehničkih uslova i podizanju standarda rudara. Ministar u vlade i Federacije Bosne i Hercegovine Šemsudin Dedić naglasio je da je rudarski posao častan i pošten posao koji zaslužuje podršku svih nas. Žao mi je što je došlo do protesta rudara iz sastava koncerna elektroprivrede, jer načelno povećanje cijene uglja je bilo dogovoreno i prije protesta i vjerujem da će svi nivoji vlasti u narednom periodu poduzeti dodatne mjere i podršku kako bi naši rudari radili u što sigurnijim i boljim uslovima i kako bi njihova primanja bila dostojna posla kojim se bave. Na svečanoj sjednici uprave i nadzornog odbora rudnika Mrkog uglja Banović dodijeljene su i nagrade i priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima. Posebno sam sretan, ovo je jako bitno. 8 mjeseci je bilo puno vremena, velike su opasnosti bile. Sretan sam da smo pokrenuli proizvodnju bez jedne teže povrede, bez jednog poginulog rudara, bez jedne dženaze. Na to sam posebno ponosan. Jer sve majke, svi očevi, sve supruge, sva djeca imaju očeve koji su ovih 8 mjeseci nad ljudskim naporima uradili ovo što smo uradili. Hvala im. Obilježavanje Dana rudara Bosne i Hercegovine, koje je u Banovićima i ove godine reducirano zbog svjetske pandemije koronavirusa, nastavlja se na Dan rudara pozorišnom predstavom lijevo-desno glumac Zija Hasakolovića i tradicionalnim vatrometom.